upisujemo studente na master programe na 6 departmana, na departmanu za pravne nauke, departmanu za ekonomske nauke, departmanu za filološke nauke, departmanu za pedagoško-psihološke nauke, departmanu za prirodno-tehničke nauke i departmanu umetnosti. Što se tiče uslova koji su neophodni da bi kandidati mogli da upišu master studije, dakle, tiču se proseka, a kandidati koji nemaju prosek, koji se traži, moraju polagati prijemni ispit i naravno bit će obavljen intervju sa svim kandidatima. Pravo na podnošenje prijave za upis imaju kandidati koji su završili četvorogodišnje bachelor studije ili 7.1 stepen sa prosečnom ocenom iznad 8.00 i prosečnom ocenom manjom od 8. Radi upisa organizuje se polaganje prijemnog ispita i intervju sa kandidatom, kao i polaganje kvalifikacionih ispita za kandidate koji imaju prosek manji od 8 za upis na master studije. Predaje dokumenta obavit će se u periodu od 24. septembra pa sve do 20. oktobra. Prijemni ispit za kandidate koji će polagati prijemni ispit biće organizovan 25. oktobra. Rezultati prijemnog ispita biće istaknuti 27. oktobra. Upis primljenih kandidata obavit će se u periodu od 29. oktobra pa sve do 7. novembra. Ono što treba istaći jeste to da je do sada najveća zainteresovanost studenata za master studije na departmanima filologije i pravnih nauka.